U 21. vijeku u osnovnoj školi Sveti Sava izvođenje nastave se svodi na tablu i kredu. Učenici nemaju kabinetsku nastavu, ne znaju kako se izvodi neki hemijski ili fizički ogled, znanje biologije i matematike ne mogu potpuniti savremenim učiljima. Isto je i sa osnovama likovnog i muzičkog obrazovanja. Volim da crtam, nemamo kabinet, ali mi u svojim učionicama to radimo. Pa zato što nemamo osnovni pribor, ne možemo nigdje da ostavimo stvari. Mnogo bi nam bilo lakše da imamo kabinet i da tu možemo da ostavljamo sve potrebne olovke, bojice. Jedini klavir u školi star je 30 godina i odavno raštiman. Domišljatost i veliki entuzijazam nastavnika i učenika prevazilazi poteškoće i daje rezultate. Jelena Vujačić učestvuje na svim muzičkim festivalima za djecu i omladinu. Ne dozvoljava, kaže, da je mala sredina i oskudna oprema u školi sputavaju. Pa ja najviše volim zabavnu muziku i tako, i to i slušam sve. Također stranu muziku. Ali na ovako priredbama nekim i to pjevam više ovako narodne ili izvorne pjesme i to. Onda... Koliko se teško pripremati u uslovima kad muzički kabinet nema ni synthesizer, ni adekvatan klavir, kako ti se pripremaš za test? Pa nije baš toliko teško, ali opet je teško zato što nemamo uslova za to i snalazimo se svakako. Jedini opremljen kabinet u školi je informatički. Računari su donacija Vlade Republike Srpske, a samo kroz projekte i donatorska sredstva, kažu upravi škole, mogu osavremeniti i zanoviti osnovna sredstva za rad. Ja sam išao u školu, ona je otvorena 70. godina u onoj akciji u škola. I sve je bila kabinetska nastava. Izuzetno dobro opremljeni kabineti, kako ni danas u većini škola nisu. Kabineti fizike, kabineti hemije, kabineti biologije, društvenih nauka, istorije, geografije i tako dalje. Sada je to period posle rata gdje se nije ništa ulagalo, tako da je otprilike s ovim sredstvima koje dobijamo pokušavamo da održimo ovaj osnovni nivo funkcionisanja škole. Uprkos ovakvim uslovima, osnovci iz Ljubinja postižu zapažene rezultate, a po uspjesima su među 6 prvih škola u Republici Srpskoj. Ono što je najveći problem i ove i drugih škola u Hercegovini je sve manji broj đaka. U Ljubinju se broj upisanih za prethodnih 6 godina smanjio za čak 110. Ove brojke zabrinjavaju mnogo više od onih sa početka priče.